Nakon što je sa početkom 2016. godine pri Opštinskoj upravi u Tesliću počela sa radom Kancelarija za dijasporu, kraj godine bio je prilika da se upriliči sastanak sa ljudima na privremenom radu i boravku u inostranstvu. Procjena je da u dijaspori živi oko 15.000 Teslićana, od kojih su mnogi poslovni ljudi i koji pokazuju interes za investiranje u svoju opštinu. Upravo s tim ciljem, na sastanku kojeg je predvodio načelnik Teslića Milan Miličević, predstavljeni su potencijali i povoljnosti koji karakterišu Tesličku opštinu, imajući u vidu da je sertifikovana međunarodnim sertifikatom povoljnog poslovnog okruženja. Pošto su se pojedini zakoni koji regulišu pitanje investiranja u industrijske zone u Republici Srpskoj promijenili u pozitivnom smislu, pa su postali povoljni nego što je to bilo prije, na primjer, godinu dana, ovo je jedna dobra prilika da upoznamo ljude upravo s tim detaljima o kojima oni možda i ne znaju dovoljno. Dakle, mi smo sada promjenom zakona o stvarnim pravima i zakona o taksama, uređenjima građevinskog zemljišta napravili situaciju da su uslovi za njih daleko, daleko povoljni. Predstavnici dijaspore koji su se odazvali ovom sastanku pozdravili su ideju načelnika Miličevića, vjerujući da je to sigurno dobar put za investiranje i otvaranje novih radnih mjesta. Dolazim iz Italije, industrijska zona grada Skija, tamo radim, živim 20 godina. Došlo je vrijeme da razmišljamo o nekakvom ulaganju u svoju opštinu. Trenutno ovdje sa ovim načelnikom našim Miličevićem i ekipom koja je zadužena za razvoj ovih preduzeća i opštine pričamo i tražimo način za što lakše počinjanje nekakvog biznisa, ulaganja. Ovo što se nudi od opštine Teslić po meni i po ljudima s kojim sam ja pričao tamo je veoma povoljno. Veoma povoljno iz razloga što se spustile cijene i ovih placova i toga svega da za investiranje. Jer jedan potencijalni investitor u jednoj stranoj zemlji traži baš ovo. Lijepo mi je bilo da saslušam ovu situaciju ovdje, da koliko je prihvatljivo uložiti u opštinu Teslić. Ja sam rodom odavde iz ove opštine i volio bi da se što više ulaže, da naši ljudi što više dođe, samo moramo da opština bude odlučna u tome šta opština nudi, a šta investitor nudi. Pokretanje saradnje sa ljudima u dijaspori još uvijek je u pionirskoj fazi, ali se očekuje da će zasigurno uspostaviti bolju komunikaciju i protok informacija koje bi trebalo biti u funkciji ne samo privrednog, već i kulturnog, sportskog i svakog drugog razvoja u interesu građana.